Oprez za volanom i ove godine jedan je od glavnih saveta koji se pred novogodišnje i božićne praznike može čuti u policijskoj upravi naše grade. Pojačane kontrole ovoga puta bit će prisutne u gradskom jezgru, ali i na okolnim putevima i ulicama, sve sa ciljem sprečavanja događaja prepoznatljivi za ovaj period godine. Obzirom da se očekuje povećana frekvencija saobraćaja i povećan intenzitet saobraćaja na svim putevima u našem regionu, akcenat i prioritet ćemo staviti na otkrivanje najtežih saobraćajnih prekršaja, koji su najčešće i uzroci saobraćajnih nezgoda sa najtežim posljedicama. Iz tog razloga bih apelovao na sve vozače da poštuju saobraćajne propise, da prilagode brzinu kretanja uslovima i stanju kolovoza i ono što je najbitnije da za vreme ove praznične atmosfere ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. Nažalost, pirotehnička sredstva također su sastavni dio novogodišnjeg praznika, neretko sa kobnim ishodom. Podsjećamo posebno roditelje da igra sa pirotehnikom može biti izuzetno opasna i da može dovesti do teških povreda kao što su opekotine, razderotine, zatim može dovesti i do nekih težih slučajeva kao što je invaliditet. Također može dovesti i do požara i eksplozije. Napominjamo da je zakonom izričito zabranjena upotreba pirotehnike u zatvorenom prostoru, na javnim mestima gde se okuplja veći broj građana, kao i da je zabranjena prodaja pirotehnike maloletnicima. Također napominjamo i da se vatromet može koristiti samo od strane ovlašćenih pravnih lica na odobrenoj lokaciji uz rešenje koje je izdalo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ovlašćena službena lica Policijske uprave Valjevo aktivno preduzima sve potrebne mere i radnje u cilju sprečavanja neovlašćene prodaje pirotehnike. Ukoliko se zateknu lica da neovlašćeno prodaju pirotehniku, bit će sankcionisana u skladu sa zakonom, a pirotehnika će biti oduzeta. Prema nekim statističkim podacima, alkohol je u proseku zastupljen kod svake 13. saobraćajne nezgode, dok je u vreme praznika uticaj još zastupljeniji. U periodu neranih dana alkohol je evidentiran, kod čak svake 8. saobraćajne nezgode i svako 10. nastradalo lice izgubilo je život zbog uticaja alkohola.